Vježba se organizuje na planinskim predjelima u ekstremno hladnim uslovima, što je sam cilj za Vojsku Crne Gore, jeste da testira naše kapacitete i jeste obučenost naših sastava izdeklarisane čete za operacije, odbrambene operacije u ekstremno hladnim uslovima. Učestvujemo sa glavnicom snaga iz prve pešadijske čete sa jednim vodom. Prva pešadijska četa je inače deklarisana jedinica koja je prošla sva NATO ocjenjivanja. Također učestvujemo sa štabnim elementima po različitim strukturama, 2 oficira koja će biti u komandi italijanske brigade, jednim logističkim podoficirom u sastavu slovenačke logističke čete, jednim vojnim policajcem koji će biti u sastavu slovenačke vojne policije, kao jednim pilotom i jednim ocjenjivačem koji će biti zadužen za samo ocjenjivanje naših snaga na terenu. Što se tiče, posebno bi istakao saradnju sa slovenačkom četom, pošto učestvujemo u sastavu slovenačke čete i saradnju sa njihovim pripadnicima koji su u velikom doprinijeli i pomogli oko same organizacije, logističke pripreme ovako jedne kompleksne vježbe. Naša većina opreme, kao i vozila, već zajedno sa slovenačkom opremom i vozilima nalazi se na putu ka Norveškoj sa brodom. Također, ostatak ljudstva kreće u skorije vrijeme prema Kraljevini Norveškoj, s obzirom da se vježba organizuju u oktobru i novembru mjesecu.